Hello. Na stadionu Farula u Konstanci reprezentacija Srbije odigraće jednu od možda i najvažnijih utakmica u kvalifikacijama za svetski šampionat 2010. u Južnoj Africi. Rival Rumunija, selekcija koja posjeduje zavidan kvalitet, ali koja je u prethodne tri utakmice koje je odigrala osvojila samo 4 boda, na svom terenu izgubila već 5 i ukoliko večeras Rumuni ne triumfuju, faktički će biti otpisani iz trke za plasman na svetski šampionat. Naravno da to može biti šansa, ali i mač sa dve oštrice za reprezentaciju Srbije, koja u ovom trenutku vodi u kvalifikacionoj grupi 7 sa 10 osvojenih bodova uz onaj jedan poraz u Parizu i 3 pobede koje su izabranici Radomira Antića ostvarili u toku ovih kvalifikacija, pobedama nad Farskim ostrovima i Litvanijom u Beogradu, odnosno trijumfom protiv Austrije u Beču. Međutim, večeras doći do povoljnog rezultata nikako neće biti lako, bez obzira na to što reprezentacija Srbije u ovim kvalifikacijama pokazuje i pokazala je zavidan kvalitet. Rumuni, iako imaju velikih problema kada je u pitanju odnos unutar igrača u reprezentaciji, kada je u pitanju odnos pojedinih fudbalera prema selektoru Picurki i negativan stav medija u Rumuniji prema sadašnjem selektoru nacionalnog tima, svakako da imaju i kvalitet i imaće veliku podršku publike. Oko 15.000 navijača nalazi se na stadionu Farula, na kojem inače reprezentacija Srbije, odnosno reprezentacija Rumunije, nije nikada izgubila u zvaničnim mečevima. 9 pobjeda, 4 remija i u ovim kvalifikacijama selekcija Srbije može biti možda i taj prvi rival koji će Rumune pobediti. Poželimo da to bude tako, ali rekoh, neće biti nikako lako, niti će tim Radomira Antića imati lak posao kada se radi o ishodu večerašnje utakmice. Što se tiče sastava, vi ste videli sastav reprezentacije Srbije, ali to nije korektan sastav. Radomir Antić nije menjao ništa u odnosu na meč protiv Austrije u Beču, odnosno prirodna promjena je ta da Ivica Dragutinović igra umjesto Luković u odnosu, dakle, na taj sastav koji je triumfovao protiv Austrije. Pa eto, da kažem prvo, našu reprezentaciju na golu je Stojković, zatim u odbrani Ivanović, Obradović, Dragutinović i Vidić, potom na sredini terena će biti Milijaš Stanković, zatim Krasić, Jovanović i dva napadača, dakle Žigić i Pantelić u startnih 11. Bilo je nekakvih dilema i govorilo se o tome, čak je i selektor Antić imao ideju da umjesto Pantelića učvrsti možda tu zadnju liniju i da u tim postavi debitanta Subotića, ali je ipak eto u toku popodneva, odnosno u toku večeri, odlučio da ne menja sastav u odnosu na pobjedu protiv Austrije. Na stadionu Farula u Konstanci, rekoh, 15.000 gledalaca, atmosfera zaista fantastična. Meču naravno prisustvuju i predsjednici dvaju zemalja, Boris Tadić i Trajan Basescu. A što se tiče domaćih fudbalera, oni će igrati u postavi na golu Lobon, zatim Kontra, Rac, Tamaš, Stojka, Radoji, Kostea, Kodrea, Marika, Mutu, koji je kapiten tima, i Razvan Kočiš. Nema Kristijana Kivua, za kojeg se odranije znalo da neće nastupati zbog povrede, a imao je i Viktor Picurka dilema u vezi sa sastavom svoje reprezentacije. Ipak je odlučio da Mutu i Kočiš, odnosno da uz kapitena Mutu Razvan Kočiš bude taj koji će igrati napred. Tu su, odnosno, i Ciprian Marika. Dakle, Rumuni će igrati u jednoj prilično ofanzivnoj postavi. Oni nemaju puno izbora, moraju ići na pobedu i vidjet ćemo da li će biti onako kako se najavljivalo, da u prvih 15-20 minuta selekcija Rumunije može i hoće da napada i da stvori taj pritisak ka našem golu. Glavni sudija bit će Italijan Matteo Simone Trefoloni sa pomoćnicima Alessandrom Stagnolijem i Renatom Faveranijem. I upravo vidimo sudijsku trojku i fudbalere reprezentacija Rumunije i Srbije kako izlaze na teren. Naši reprezentativci igraće u crvenim dresovima, plavim šorcima, Rumuni u svojim, naravno, bojama, dakle u komplet žutim dresovima. Evo Trefolonija, on će deliti pravdu, iako je bio najpre žreban Grk Vasaras, ali zbog bolesti došlo je do promjene i Italijan će deliti pravdu. Evo kako izgleda stadion Farula u Konstanci.
Dakle, Rumuni su u ovim kvalifikacijama odigrali jedan meč, ali nisu pobedili, igrali su 2-2 sa Francuskom, a prethodni susret koji su kao domaćini izgubili su od Litvanije i to u Klužu. Treba reći pre početka himne, dakle i nekoliko stotina navijača Srbije, a sada himne Srbije i Rumunije. Očigledno, dakle, kasni taj deo protokola, čućemo himne za koji trenutak. Videli ste Georgija Hadžija u kadru. Stadion se nezvanično zove Georgij Hadži, s obzirom da je jedan od najboljih rumunskih igrača svih vremena, upravo iz Konstance, ali s obzirom na to da je on svojevremeno otišao u Poli iz Temišvara da bude trener, navijači Farula su to prekinuli. Thank you.
Čuli smo dakle himne Srbije i Rumunije, videli i predsjednike dva država u društvu svojih saradnika i sve je spremno za početak. Veoma važne, možda i za srpsku reprezentaciju u slučaju povoljnog ishoda odlučujuće utakmice, ali i u slučaju da ne bude povoljnog ishoda, Srbija će ostati u igri za plasman svetski šampionat. Rumuni su ti koji večeras nemaju šta da izgube, a možda to može biti šansa reprezentacije Srbije, odnosno izabranika Radomira Antića. Kapiteni Adrian Mutu i Dejan Stanković će sada obaviti formalnosti vezane za početak meča. Evo još jednom sastava za Rumuniju, Lobont na golu, zatim kontra, Rad Stamaš, Stojka, Radoji, Kostea, Kodrea, Marika, Mutu i Kočiš. Za Srbiju Stojković na golu, na desnom boku Ivanović, na levom Obradović, dva štopera su Vidić i Dragutinović, dva zadnja vezna, Stanković i Milijaš, desni vezni Krasić, levi Milan Jovanović, dvojica napadača Nikola Žigić i Marko Panterić. Dakle, meč broj 5 srpske reprezentacije u kvalifikacijama za svetski šampionat. Do sada 3 pobjede i samo jedan poraz. Protiv Rumunije tesan bilans, računajući period kada je postala Jugoslavija, 19-18 za Rumune. Poslednji put naša reprezentacija igrala je sa Rumunijom 2001. u prijateljskom meču u Bukureštu, izgubila sa 2-1. Jedini igrač iz sadašnjeg, večerašnjeg sastava koji je tada igrao je upravo kapiten Dejan Stanković. Što se tiče Rumuna, oni su svoj prvi međunarodni meč u istoriji reprezentacije ove zemlje odigrali 1922. u Beogradu protiv Jugoslavije i tada pobedili sa 2-1. Dakle, eto, u tom prvom susretu Rumuni su triumfovali, kasnije je bilo dosta žestokih borbi, mnogi se možda sećaju i onog čuvenog meča iz 1977. kada je u Bukureštu reprezentacija Jugoslavije tadašnje pobedila sa 6-4, ali ni Rumunima ni našoj reprezentaciji tada nije bilo to dovoljno jer su na mondijal u Argentinu otišli Španci. Matteo Trefoloni, dakle glavni sudija, Italijan, internacionalac Stagnoli i Faverani pomoćnici, i sa centra će krenuti reprezentacija Rumunije. Naš nacionalni tim, dakle, ponovo u formaciji 4-4-2 sa Žigićem i Pantelićem kao dvojicom najisturenijih igrača. Rumuni će napred imati Mutua i Ciprijana Mariku, futbolera Stuttgarta. Bilo je mnogo dilema kada je Piturka, odnosno Piturka, bio u pitanju i njegov sastav, ali odlučio se dakle za Mariku. Sa brojem 4 Tamaš u postavi rumunske reprezentacije, lopta za Rumune još uvek, sa brojem 2 Kozmin kontra, klubski drug Vladimira Stojkovića, i sada prekršaj, prvi minut susreta, 20. sekund susreta, faul Nikole Žigića, lopta za reprezentaciju Rumunije. Evo tog prekršaja, tačnije faula Žigića nad Kozminom kontrom. Sada lopta za Razvana Kočiša, evo prve akcije Rumuna, međutim vratio se Jovanović, sada pokušava da loptu odbije Stanković, Krasić, Vidić ispred Marike i onda lopta za Branislava Ivanovića. Napred ka Krasiću, ali neprecizno, out za Rumune sa brojem 3, Razvan Rac, fudbaler Šahtjora iz Donjecka. Još jednom Nemanja Vidić vraća loptu napred, ali ponovo će Razvan Rac pokušati da proigra nekog od svojih saigrača. Evo loptu u šestercu, još jednom Vidić, Marika, intervencija Dragutinovića i prekršaj Ciprijana Marike. Video je to Matteo Trefoloni, dobio udarac Ivica Dragutinović po nozi, ali eto lopta za reprezentaciju Srbije. Videli ste Ciprijana Mariku koji rekao ka igra za Stuttgart, 29. put on nastupa za rumunsku reprezentaciju, postigao je 10 pogodaka i samo je Adrian Mutu zapravo efikasniji u ovoj postavi od njega. Evo Žigića, prvi pokušaj reprezentacije Srbije, ali loptu prihvata Kozmin kontra, ispred njega Jovanović, sada Milijaš, evo prve šanse za našu reprezentaciju i prvog kornera. Loptu je izbacio, čini mi se, Stojka, igrač sa brojem 5. Ne, ipak je to bio Mirel Radoji, interesantno, on igra u Saudijskoj Arabiji, u Al Hilalu. A korner za našu reprezentaciju izvodi Miloš Krasić. Evo dobro centra šuta na drugu stativu Ivanović.
Biće verovatno dosta ovakvih prilika i naravno da su reprezentativci Srbije veoma opasni po svoje protivnike posle ovakvih akcija, posle prekida, ali za sada to nije bio dobar, odnosno nije bio precizan centar šut, nije uspio da loptu zahvati Ivanović. Lopta za Bogdana Lobonca, 73. nastup iskusnog golmana Dinama iz Bukurešta, Kodrea. Dobra intervencija Obradovića, sada Jovanović prema Ivanoviću. Stanković, odličan pas prema Panteliću, evo prilike, ali na kraju loptu prihvata Lobonc. Dobro je uočio položaj Pantelića Dejan Stanković, ali brži golman rumunske reprezentacije. Radoj, sada je dobar potez odigrao Razvan Kročiš, evo prilike za Rumune, ali preko i za svaki slučaj na vreme izlazi Vladimir Stojković sa brojem 7, Florin Kostea. Još jedan igrač koji je možda i iznenađujuće dobio priliku večeras protiv Srbije, tek peti nastup fudbalera Univerzitetea iz Krajove. Za sada Kostea u prethodna četiri nastupa nije još pogodio mrežu protivnika. Lopta ponovo u 16-tercu Rumunije. Intervenisao je Razvan Rac. Sada Ivanović, Jovanović i Radoju u duelu kontra. Veoma su brzi rumunski bočni igrači, na to je i Antić ukazivao pažnju, i Jovanoviću i Krasiću, upravo računajući da bi oni mogli da zatvore te eventualne prodore. Naravno, tu su i Obradović i Ivanović. Još jednom Rac, Ivanović, Žigić, Krasić. Pokušat će Krasić, ali zaustavlja ga Rac. I dvojica su nedavno vodili duele u meču Kupu UEFA između Šahtjora i CSKA. Šahtjor je bio uspešniji i plasirao se dalje. Ponovo Kodrea. Dobar pas ka Mutu, ali Vidić stiže i izbacuje loptu van terena. Razlog što reprezentacija Rumunije igra u Konstanci nije samo u tradiciji, već i zbog činjenice da dok sukoba Mutua sa navijačima Steaue ne igra se u glavnom rumunskom gradu na stadionu Steaue, a najveći nacionalni stadion se renovira. Evo prilike sada za Rumuniju, Stojković interveniše, bilo je tu malo problema. Jovanović, pressing igraju Rumuniji, ali sjajno se snašao Milan Jovanović, sada Milijaš ka Žigiću, prilika za kontru. Ponovo Jovanović, loptu odbija Gabriel Tamaš. Još jednom Obradović, Stanković, i da vidimo, svirao je nešto Mateo Trefoloni. Upozorava Kosteu, žali se Jovanović da je dobio udarac. Evo Radomir Antića, slobodan udarac za reprezentaciju Srbije, šesti minut meča u Konstanci. Uočio je taj udarac maločas Mateo Trefoloni. Žigić nije i pokušao da skoči, preako upućena lopta Doriel Stojka. Sada još jednom Ivanović uz Mutua. Evo naših navijača, rekoh nekoliko stotina, smešteni na severnom delu stadiona. Evo Pantelića, ali ipak offside, zaustavljena akcija, ništa od pogotka Marka Pantelića. Vidjet ćemo to verovatno i na usporenom snimku. Da, ipak je bilo offside-a. Ali eto, prvi, onakav i ovakav pokušaj naših reprezentativaca posle 7 minuta igre. Ponovo loptu upućenu u 16-terac, Stojković siguran. Dugu loptu poslao je Doriel Stojka. Mnogo je prethodnih dana na svim rumunskim televizijskim kanalima i u medijima upravo govoreno i očekivano dosta od ove utakmice i navijači su bili vrlo jedinstveni u oceni da Stojka treba da bude taj koji na ovoj utakmici mora da igra, zahvaljujući činjenici da se nalazi u sjajnoj formi, rekoh, i on je večeras tek treći put u sastavu reprezentacije Rumunije i on nastupa za Univerzitetea. U prekršaj Miloša Krasića, lopta za Rumune. Kostea, greši Kostea, Žigić do Jovanovića, ponovo Žigić,
Sada lopta ka Krasiću, ali pročita je to Razvan Rac i on loše odigrao. Milijaš odmah ka Panteliću. I sada još jednom Marika, ali zagradio ga je Vidić. Stojković stiže do lopte. Osmi minut meča večera se u našoj grupi igra još jedan susret između reprezentacije Litvanije i Francuske u Vilniusu. Evo Pantelić, ali pravi Marko Pantelić faul u napadu. Interesantno da u ekipi reprezentacije Rumunije nema igrača o kojem se dosta govorilo, Massimiliana Nicua, koji bi trebalo da bude debitant sada Stanković i koji nastupa u ekipi Herte zajedno sa Pantelićem. Sada Obradović imao problema, ali zaustavio napad Rumuna. Milijaš dosta hladnokrvno deluju sada naši u ovim situacijama i uspevaju za sada da... Evo Žigića. Pokušava i ne uspeva da dođe do lopte, ali je odgurnuo Bogdana Lobonca i sada će mu Trefoloni pokazati ili ga samo ukoriti. Možda i pokazati žuti karton bez potrebe. Mada nije, čini mi se, bilo baš nekakve namere, ali došlo je do kontakta između Žigića. Ovde nije bilo ofsajda. I dobro je prošao Žigić, nije dobio karton, iako je načinio prekršaj nad golmanom rumunske reprezentacije. Ovde je maločas Dragutinović prilično oštro reagovao u duelu sa Marikom i to nije Trefoloni svirao, odnosno nije zaustavio igru. Sada Rumuni ponovo u napadu. Još jednom Kostea, opasno, ali Mutu neće stići loptu. Izuzetno brz, veoma naravno kvalitetan i ne samo to, već i apsolutni ljubimac navijača Konstanci. Iako rekoh, zbog njega nacionalni tim nije dobro došao na stadionu Steaue, odnosno zbog sukoba navijača Steaue i Adriana Mutua. Reprezentacija Rumunije svoje mečeve ne igra na stadionu najpoznatijeg i najtrofejnijeg rumunskog kluba, a rekoh, nacionalni stadion u Bukureštu se renovira i bit će spreman za neke naredne mečeve. Loptu je pokušao da prebaci napred Ivanović, blokirao ga je Paul Kodrea, upravo ste ga videli, igrač Sijene. Sada Žigić napred, Krasić kreće ka lopti, ali dobro je bio postavljen i Gabriel Tamaš, aut za Srbiju. Aut za reprezentaciju Srbije i lopta za Branislava Ivanovića, koji će daleko baciti u 16 terac Rumunije prema Žigiću, odnosno Krasiću. Evo prilike, Pantelić čeka loptu, Milijaš. U poslednjem trenutku Tamaš izbacuje dosta jak pritisak na rumunsku odbranu u ovim trenucima. Pantelić ponovo i brane se nekako Rumuni. Stanković brži od Kodre. Ponovo Dejan Stanković ima problema sa kontrolom lopte i na kraju, nažalost, propada akcija naših, ali eto, prvog malo žešćeg pritiska na rumunsku odbranu posle ove prethodne akcije naše reprezentacije. Out za Razvana Raca. Marika Mutu, međutim Milijaš, odlično prema Panteliću, ipak nije uspeo da stigne loptu napadač Herte. Gabriel Tamaš, jedan od nekolicine reprezentativaca Dinama iz Bukurešta. Obradović, ponovo Milijaš. Stojka. Radoju, sada Mutu, uz njega Dragutinović. Loptu šalje Kočiš napred. Jovanović, nema prekršaja, izgubio loptu Jovanović, ali Obradović vrlo dobro postavljen. Pantelić na kraju Radoju još jednom. Kodrea, ofsajda nema, sada to može biti opasno. Kostea je pored lopte. Vidić na svom mestu. Jovanović, Milijaš. Još jedna lopta za rumunsku reprezentaciju. Žigić pokušava da dođe do lopte, pravi faul.
I novi slobodan udarac za Rumuniju. 13. minut susreta. 0-0. Dosta agresivno se igra i sa jedne i sa druge strane. Naravno korektno, ali bez pravih prilika do sada. Još jedna lopta za Rumune i prvi udarac ka golu Stojkovića, ali nije bilo baš tako opasno kako su možda očekivali, priželjkivali rumunski navijači. Ima većih problema Stojković, ali u svakom slučaju prvi pokušaj Rumuna, prvi pokušaj Adriana Mutua. Ponovo lopta za domaće. Milijaš. Sada dobro do Jovanovića. Evo prilike možda za polukontru. Pantelić čeka loptu. Jovanović. Obradović. Još jednom Jovanović i prekršaj nad futbolerom Standarda. Oporavio se Jovanović posle bolesti i spreman očigledno za napore. Kako nudi ovakav meč? Dragutinović. Obradović. Još jednom Milijaš. Odlično prema Obradoviću. Evo prilike sada za Obradovića. Ipak jedva je stigao loptu i nije bilo s toga dobrog centra šuta. Žigić je već bio u šestnestercu, ali eto, i na takav način reprezentativce Srbije bi trebalo da prete Rumunima. Evo one prilike koje malo čas imao Mutu. Stojka. Blizu mu je Žigić, tako da su dobro pokriveni stoperi Rumunije. Lobon sada prihvata loptu. Ivanović i Mutu. Skače Ivanović. Aut za Rumuniju. Aut ponovo izvodi Razvan Rac. ...54. nastup u dresu rumunske reprezentacije. Ponovo lopta za Stojku. Milijaš. Pantelić sada ne uspeva pored Kočiša. Što se tiče naših rezervnih igrača, na klupi su uz golmana Dišljenkovića, Rukavina, Kačar, Janković, Lazović, Kuzmanović i Subotić. Đurić, Sulejmani, golman i Silović za ovaj meč nisu u protokolu. Sada Ivanović šalje loptu napred, još jednom dobro postavljeni Rumuni, tačnije Radoju. Onda Stojka, pokušava Žigić da mu oduzme loptu. Mutu. Kozmin kontra, jedan od najiskusnijih rumunskih fudbalera, ima 33 godine. Sada Rac i Ivanović, brži Ivanović, faul čini mi se ili ne. Kaže Trepoloni da će to biti korner za Rumuniju. Uspešan izlet Raca. Ovde je bilo malo kontakta, ali videlo se da Ivanović zakopio loptu. Ono dobro postavljeni, odnosno klasično, kada je Radomir Antić u pitanju postavljeni naš igrač prilikom prekida, odnosno branjenje svog gola. Ali evo Stojkovića izlet u prazno i faul nad našim golmanom. Prekršaj Ciprijana Marike. Evo još jednom zaklonio Stojkovića i vide to Mateo Trefoloni. I odgurnuo ga, odnosno odgurnuo je Ciprijan Marika, našeg golmana. 17. minut meča, vidite napadača Stuttgarta, 23-godišnjeg Mariku. Žigić u skoku sa Tamašom. Nema prekida igre, Tamaš je ostao na travi, ali već opasnost. Mutu je veoma brz, Vidić je stigao. I uspeo da oduzme loptu za trenutak, međutim ponovo Mutu. I na kraju greši Mutu, out za reprezentaciju Srbije. Ovde je malo izgubio korak, potom oduzeo loptu. Nemanja Vidić Mutu na kraju se rumunski najbolji fudbaler spetlja, ali biće to čest duel ove dvojice igrača. Pantelić prema Krasiću, evo prilike sada za Srbiju. Krasić i dalje, Krasić i stativa, šansa, Jovanović, gol! Milan Jovanović, 1-0 za Srbiju!
Kakva kontra naše reprezentacije, Krasić je ponovo dosta toga odradio, a Jovanović postigao gol i od 18. minuta Srbija vodi se 1-0. Slavlje naših navijača, njih nekoliko stotina, fantastična kontra, Jovanović kao u Beču. Posle akcije Krasića i stative postiže pogodak za vodstvo od 1-0. Evo još jednom svega što se dogodilo. Pantelić je sjajno proigrao Krasića, umakao Krasić odbrani Rumunije, pogodio stativu, ali na sreću Milan Jovanović sjajno reaguje, brži od Kozmina kontre i gol za Srbiju, 0-1. Fantastična kontra, zahvaljujući dvojici krilnih igrača naše reprezentacije i još jednom čestitke i Krasiću za ovaj pogodak, iako je strelac Milan Jovanović. Nadam se da ova bakljada neće izazvati duži prekid i veće probleme stvoriti našim navijačima. Rekuh, doputovalo je dosta ljudi danas autobusima iz Srbije, iz takođe nekih delova Rumunije, gde žive naši ljudi, oko 600-700 navijača otprilike na tom delu stadiona. Vidić. Sada to naravno može biti ne samo ova trenutna rezultatska prednost, već i značajna psihološka, ali treba nastaviti u istom ritmu. Lopta ponovo za Mutua, gradi ga Vidić i na kraju Stojković stiže do lopte. Još jednom Tamaš interveniše. Prekršaj u korist reprezentacije Srbije, mada mi se čini da je Devni kraj čitav ovaj gužvi izvukao Razvan Kočiš, mislim da se on nalazi na travi, ali video sam da je Trefoloni pokazao da lopta pripada reprezentaciji Srbije. U toku je 20. minut, evo tih problema, dakle, problema je navijača Srbije sa policijom i nadamo se da će to biti samo kratkotrajno. Ja sa svoje pozicije sada i ne vidim što se događa u tom delu stadiona. Ovo je onaj duel Kočiša i Milijaša, a vidim da je jedan deo navijača reprezentacije Srbije krenuo ka gornjem delu tribina. I evo novih problema sa organima reda. Mislim da on, pogotovo u ovoj situaciji, pri ovom rezultatu, zaista nije potrebno, ali eto, pitanje je očigledno bilo ubacivanje baklji i gađanje organa reda strane našeg navijača. Lopta za Krasića. Krasić, dobar beg, ali na kraju nije bilo preciznog centra šuta. Lopta za Bogdana Lobonca. Vidić još jednom izbacio loptu. Sada Kostea. Dragutinović. Novi napad Rumuna. Kontra. Start Milijaša. Prekušaj nad Kozminom kontrom. Nema žutog kartona. Sada za Nenada Milijaša. Pa nije ga ni zaslužio, ali ipak prekršaj, naravno, je postojao. Lopta za kontru. Rekao ko je jedan od najiskusnijih igrača Rumunije, igrao i za Madridski Atletico, i za Alaves, trenutno u Hetafe, bio i u Italiji. Kontra, Žigić, kao centar halp, Jovanović, sada Milijaš, prilika za dugu loptu ka Panteliću, evo prilike, nije uspio Pantelić da je prihvati. Inače bi to bila velika opasnost za Rumune. Ponovo Obradović, ka Jovanoviću.
Stojka. Radoju. Još jednom Stojka, potom Kodrea, Ivanović. Još jednom Kodrea. Kočiš u sredinu ka Mariki, vidit će za trenutak intervenisao Mutu, ponovo Marika. Puno naših igrača na tom delu terena, faul Marike nad Stankovićem. I polako, ali sigurno Rumuni će početi da bivaju sve nestrpljiviji, da gube živce i da prave ovakve faulove. Jednostavno, do sada se ne dešava puno toga kada su Rumuni u pitanju, što je naravno i dobro. Srbija vodi golom Milana Jovanovića od 18. minuta sa 1-0. 24. u toku. Ponovo lopta za Nikolu Žigića, brži Stojka. I lopta ponovo za Rumune. Vidić još jednom izbacuje. U ofsajdu je bio Žigić. Podignuta zastavica. Sudija Stanjoli je video ofsajd. Sada Kodrea, Ivanović, petlja se Kodrea, Krasić, pa Dejan Stanković, još jednom Ivanović. Igraju na malom prostoru, naši igrači, sada loptak prema Panteliću upućena. Rac, može to biti sada opasno, ali stiže, ne stiže Milijaš, na sreću. Iz trka u naletu Razvan Kočiš vrlo neprecizno, ali eto jedan brz agresivan napad Rumuna. Ovde nije uspeo Milijaš da dođe, blokira udarac Kočiša koji je ipak šutirao neprecizno. Kočiš je član Lokomotive iz Moskve, večeras igra 30. put za rumunsku reprezentaciju. Jovanović gubi duel sa kontrom. Dragutinović na sredini zaustavlja Mutua. Obradović, Jovanović, još jednom Obradović. Vrlo racionalno rešenje Milijaš, pa Pantelić. Faul. Dobar je Marko Pantelić, evo Obradović, a međutim samo Jovanović u 16-tercu. Tamaš interveniše, dva naša igrača u ovom trenutku van stroja. Žigić i Pantelić. Evo taj od tog prethodnog starta. Koste i aut za reprezentaciju Srbije. 26. minut meča u Konstanci. Rumunija-Srbija 0-1. Gol Milana Jovanovića u 18. minutu. Obradović napred prema Žigiću. Žigić, Pantelić, Stojka interveniše. Još jednom Milijaš. Sada se potrudio Kostea da dođe do lopte. Dragutinović. Milijaš. Ne uspeva Žigić. Gabriel Tamaš. Stojka. Kodrea. Potom Radoju. Kroz sredinu ponovo, gde Vidić do sada uspeva da odbije sve te lopte upućene na taj način. Ponovo Radoju. Rac. Nema ofsajda. Razvan Rac. Evo prilike i na kraju Vidić uz Čiprijana Mariku. To je ponovo pokušao, ali vidjeli ste kako to na koji način zapravo želeo i kako je lopta završila u golautu. Ponovo Žigić prebacuje ka Panteliću, evo prilike, Pantelić nije uspeo da prihvati loptu. Stojka, ponovo lopta za Vidića.
Aut za Razvana Raca. Oni su posle evropskog prvenstva došli u situaciju da kada ipak situacija u grupi 7 od starta ne zavisi od njih posle onog startnog poraza kod kuće od Litvanije, što je bio veliki šok i za rumunske navijače. Pobjeda na Farskim ostrvima u poslednjim trenucima susreta i remi sa Francuskom. I rekord mnogo očekuje da ovog meča. Za sada prednost naše reprezentacije, korner za Kosteu. 28 minuta igre u Konstanciji. Žigić je intervenisao za trenutak, ali ponovo lopta za Kozmina kontru. U pitanju je bio offside, čini mi se. Ali ipak da vidimo što kaže arbitri. Nije to važio Trefoloni, out za Rumuniju. Rukom je sada igrao Kočiš i lopta za Srbiju. Prilično strpljivo, hladnokrvno i veoma borbeno za obaveznu igru od početka meča svakog pojedinca deluje reprezentativci Srbije. I bez obzira na ove, naravno, očekivane napade i nastojanje Rumuna da dođu do šanse, domaći ih nisu puno stvorili. Krasić ipak brži kod Reja. Da li će stići loptu Rac? Hoće. Mutu. Izgleda Ivanović. Sada prostor ima Mutu, ali daleko od gola. Još jedan Ivanović. Dragutinović. Šalje loptu van terena. Stanković. Još jednom je igra zaustavljena, pitanje je bio ofsajd i lopta pripada rumunskoj reprezentaciji. Sredila se situacija na tribinama gde su naši navijači. Kozmin kontra, još jednom. Radoju. Stojka. Prošao je Stojka, ali sada Mutu daleko od gola, ipak u blok ulazi Ivanović, sjajno reaguje. I nova prilika za kontranapad naše reprezentacije. Jovanović, malo se tu spetljio, Pantelić pomaže, Milijaš ponovo treba organizovati napad. Jovanović još jednom u prilici, Jovanović, evo šanse, brani Lobonc. Ali vidite koliko je opasan i brz Milan Jovanović, vidi sada dosta prostora za kontru Rumuna. Stanković ide na Kodreu. Stojka. Kostea, uz njega Dragutinović, sjajna intervencija na centru igrališta. Lopta upućena prema Paulu Kodreji. Za svaki slučaj tu je bio Branislav Ivanović i na kraju goal out. Odlično se postavljaju za sada, u većini slučajeva naši odbrambeni fudbaleri, ali i dosta pomoći na sredini terena. Zapravo odbrana kreće od Žigića, koji je vrlo često i u našem šestestercu, ali vrlo često blokira štopere Stojku i Tamaša. Milijaš, sada to može biti prilika za ozbiljniju akciju naših. Jovanović, ispred njega kontra, Jovanović i dalje, ponovo Milijaš. Ali mogu se bolje ovo odigrati naši, sve svemu lopta lako u naručju Bogdana Lobonca. Sada se klizno Dragutinović, to može biti opasnost, Mutu. I dalje Mutu i Stojković brani. Za svaki slučaj Vidić je ušao u pravom trenutku u šut Adrijanu Mutu. Ovo je za sada najozbiljnija prilika rumunske reprezentacije. Ovde je Dragutinović izgubio loptu, ali Vidić bez obzira što je to spori, znao je kako treba da uđe u blok. Iako je Mutu ponovo imao priliku, ali Stojković je tu odradio svoje i ostaje 0-1. Ali eto, videli smo i najopasniji napad Rumuna do sada. Opet zahvaljujući male greške Ivice Dragutinovića, sve je dobro završeno. Stojka. Kočiš, Mutu, faul Dragutinovića. Prekušaj na nekih 40 metara od gola. Pokazuje Mutu, naravno, kakav je igrač, brz, neugodan.
malo mu treba, naravno ne treba mu dozvoliti prostor, ovde se Vidić ipak izborio i sprečio ga da postigne pogodak, na kraju dobra reakcija Vladimira Stojkovića, ali evo slobodnog udarca za Rumuniju, Radoju je pored lopte, skoro 40 metara od gola, odnosno 35 metara minimum od gola Stojkovića. Radoju, Stanković. Kostea. Sada Obradović i Kostea. Odlično reaguje Ivan Obradović. Vrlo dobra intervencija. Međutim, ponovo lopta za Stojku, pa za Tamaša. Duga lopta napred prema Mutu. Stojković. Ako ne uspe Vidić, uspe Vladimir Stojković. Barem to tako do sada funkcioniše. Do kraja poluvremena 12 minuta. Rumunija-Srbija 0-1. Stanković brži od Kodre. Ivanović odmah lopta napred prema Panteliću. Pitanje je da li je to bilo ofsajd, ali hajde da verujemo sudi Stanjoliju. Još jednom Razvan Kočiš. Ubacio se Kozmin kontra. Kontra i dalje. Kostea. Odlično rešava Stanković, ali na kraju tek lopta ponovo za Rumuniju, međutim nikakvih problema tu nije bilo za Vladimira Stojkovića. Evo kako je pokušao kontra. Na drugoj strani lopta za Žigića, nije uspio da je prihvati. Malo je, možda ovim trenucima, pala sa njima terena, ali naše reprezentacije, međutim, ipak Žigić sada oduzima loptu Stanković, pa onda Milijaš. Čeka loptu Krasić. Nije to bio precizan pokušaj Nenada Milijaša da proigra Žigića. Rumuni vrlo brzo kreću u akcije i igraju dosta brzo, ali i sada na sreću naša tima dosta greša. Međutim, evo Marike, Marika i Dragutinović, pao Ivica Dragutinović i dalje Marika. Iće korner. Ovo je bio opasan nalet rumunskih futbolera. Nije naravno lako, ovdje čak i dobio udarac. Posle pada po vratu Ivica Dragutinović, ali lopta ipak za Rumune. Korner za domaću selekciju. Očuje Tamaš. Ivanović, Krasić, lopta nije prešla autliniju i dalje Ivanović, ali ima sada tu problema da je zadrži. Na kraju još jednom Tamaš. Naravno da pri ovom rezultatu uglavnom se vodi računa odbrani i borbi na sredini terena. Rumuniji jeste da ima inicijativu, ali kako s tom podatku koje činjenici nisu baš puno prilike stvorili, na evo još jedne akcije preko Koste. Radoju, blokira ga Milijaš. Odmah Jovanović napred prema Panteliću. Sada to može biti i prilika, ali Tamaš brži. Ipak Pantelić. I dalje Marko Pantelić i lopta u gol autu. Traži prekršaj Marko Pantelić. Bilo je to obostrano guranja. Procenio je Trefoloni da lopta pripada Rumunima. Dosudio gol aut i još jednom. Evo da vidimo šta se dogodilo. Ovde je ipak odgurno. Tamaš nešto jače nego što je, mislim, dozvoljeno, ali procenio Trefoloni da to nije bio prekršaj. Kostea promenio je stranu, sad deluje sa leve. Kostea, možda će to biti opasnost, jer on bolje igra kada deluje po levoj strani. Mutu. Kodrea sada. Jovanović. Aut za Rumuniju. Kontra. Na njoj su strani, dakle, Kostea i Kočiš, ponovo Kostea. Na lopti ide Stojković i bez većih problema prihvata. Ovde je propustio Jovanović priliku da izbaci loptu daleko. Malo je dostalo i da povredi Kozmina kontru.
Stojković ka Panteliću. Sada Obradović. Pušta da lopta završi van terena. 38. minut. Prvog poluvremena Jovanović nije uspio, ali tu je Stanković. Sada Stojka. Do Krasića samo. Ponovo Dejan Stanković. Ima problema, naš kapitan, međutim, snašao se Obradović. Marko Pantelić, lepo ka Obradoviću. I dalje Ivan Obradović. Možda će ući u 60-terac Obradović, sjajan dribling Žigić. I dalje je lopta u 60-tercu Rumunije. Izbacili su nekako Tamaš i Stojka. Stanković. Milijaš. Sada je to pokušao. Licam preko glave, ne da Milijaš, ali na kraju Rumuni. Stiže do lopte Vidić. Još jedno Milijaš. Jovanović ipak da se dvomi o trefoloni, onda ovaj potez Milijaša karakterisao kao opasnu igru. Evo ove prethodne akcije Ivana Obradovića, sjajan dribling, prevario je Kočiša i onda malo je nedostalo da asistira Žigiću. Sjajno izlazi Dragutinović sada. Odlično deluju naši odlomljeni futboleri. Prvi žuti karton na utakmici, to čini mi se za Mutva. I to je dokaz koliko polako gubi živce Rumuni. Neto pravi žuti karton posle izgubljene lopte i to na protivničkoj polovini. Evo, Dragutinović ovde lepo oduzeo loptu, onda faul sleđa i prekršaj Adriana Mutua. Lopta za Ivanovića. Novi centar šut u 16-terac Rumunije. Kontra, potom Rac. Vidić. Na kraju Dragutinović i Kostea u duelu. Obradović stiže. Žigić. Nema ofsajda. Ali sada ima. Pet minuta plus nadoknada do odlaska na odmor. Dobar potez Marike. Odmah dva igrača od njega, ali ubacuje se i Kočiš. Ivanović ispred Kodreje. Lopta za Srbiju. Stigao je Branislav Ivanović. Dobra intervencija. I naravno da je vrlo bitno koliko moguće sačuvati ovo ostaje do kraja poluvremena. Makar Kodreja. Rac, ponovo centaršu koja ima neugodno. Mutu, Vidić skače. Milijaš, Žigić. Ponovo su se obranili naši. Ne stiže Pantelić. Ali naravno bio usamljen i imao mnogo šansi da krene u kontranapad. Ponovo lopta van terena. Rumuni naravno da imaju veći posjed lopte. Ali naši reprezentativci vrlo dobro odgovaraju na te njihove napade. Greši Mutu. Odmah Stanković ka Panteliću. Pantelić pa Milan Jovanović. Pokušao je Obradović da proigra Žigića. Neprecizno, međutim, sa manje vremena do kraja prvog poluvremena. Radoju. Sada je lopta još van terena, loš potez Paula Kodre i negoduju već rumunski navijači. Žigić ka Stankoviću, evo Pantelića, pokušaj odigravanja peto, međutim Žigić pa Milijaš, odmah iz prve ka Jovanoviću. Kozmin kontra, ipak stiže do lopte. Uporan Jovanović, sada i Pantelić
pritiska Kočiša. Dragutinović. Van terena, aut za Rumuniju. Kontra. Stojka. Na suprotnoj strani sam Rac. Pokušava sada Krasić da stane ispred njega. Sjajno reaguje Dejan Stanković. Ponovo Žigić. Još jednom Stanković ka Panteliću. Ofsajda nema, ali tu je Tamaš. Radoju. Vidić. Žigić i nema ofsajda. Sada je to prilika za Pantelića. Evo šanse za Srbiju. Pantelić, međutim, stvorio se tu Radoju. I na kraju samo korner za reprezentaciju Srbije. Nije uspeo Pantelić da prođe pored Radojua. Ovde nije bilo ofsajda. Korner za Srbiju. Krasić će izvesti udarac iz ugla. Evo kako je ovde ipak zastao Pantelić. Situacija 1 na 1. Priključio se i Kozmin Kontra. Tu već nije bilo šansi, ali korner za Krasića. Evo Vidića, Vidić, gol! 2-0 za Srbiju, Nemanja Vidić! Znalo se da je naša reprezentacija najopasnija u ovakvim situacijama i naravno da Vidić koristi taj svoj kvalitet. Postaje sjajnog centaršuta Krasića, ponovo asistent Miloš Krasić i sada je to već velika, velika prednost. Posle svih onih golova u Manchesteru, eto, stigao je na red da Vidić postigne pogodak i u dresu reprezentacije Srbije. Evo kako je Krasić sjajno centrirao i onda Vidić u svom stilu fenomenalno skače i postiže gol za vodstvo Srbije u Konstanci od 2:0. Velika, velika prednost, ogromno vodstvo reprezentacije Srbije. Poslednji trenuci prvog poluvremena i veliko slavlje naših igrača koji su apsolutno zaslužili da se ovako raduju. Vrlo kvalitetno u odbrani, odgovorno od samog početka i veoma su bili opasni ovim kontrama, prekidima i polukontrama i postigli dva pogotka. Tako funkcioniše pravi tim, koristi svoje šanse, sada još da vidimo koliko ima vremena do kraja ovog dela igre. Isteklo je 45 minuta, ali evo razvana Raca, Vidić, Mutu, još jednom Stojka, Milijaš oduzima loptu, Milijaš prema Panteliću, nije uspeo povratnu, da igra Marko Pantelić, sada još jednom Rumuniju u akciji. Marika, sada može biti to opasno, Vidić, međutim sjajno interveniše Mutu. Ponovo Adrian Mutu, evo Stojke, problemi, stiže Stojković. Mislim da je bilo ofsajda i onda prekršaj u korist reprezentacije Srbije. Mislim da je i Stojković dobio jedan veoma neugodan udarac. I pitanje je da Dutin Mišić i nadamo se da golman reprezentacije Srbije ipak nije ozbiljnije povređen. Ali evo šta se tu dogodilo, možda igranje rukom, ne ofsajd, već igranje rukom. Stigao je izvanredni Stojković da reaguje rukom igrao Marika. Videlo se to, Kosteja čak tražio pogledom da vidi da li će pomoći sudija nešto pokazati, podići zastavnicu, ali na kraju lopta za Srbiju. I ovog trenutka završeno je prvo poluvreme, sjajan rezultat, sjajna igra naše reprezentacije, vodstvo u Konstanci od 2:0 i poželimo im naravno da tako nastave. Evo kako je Vidić postigao taj drugi gol za naš tim u 45. minutu posle centaršuta Krasića, prethodno u 18. minutu posle akcije Krasića, kontranapada, pogođene stative, Milan Jovanović je bio na pravom mestu i savladao golmana Bogdana Lobonca, dakle zvanično 19.44. po ovom telopu koji vidite, ali sve u svemu Rumunija, Srbija 0-2, fenomenalan rezultat i veliko vodstvo naše reprezentacije. Naravno ima još drugi 45 minuta, ali kako su do sada igrali, zaista mislim da su na dobrom putu da i iz Rumunije donesu 3 boda. Za sada toliko iz Konstance, čućemo se za 15 minuta.
za odlazak na svetsko prvenstvo između reprezentacija Rumunije i Srbije. Gledate najzanimljivije i najbitnije momente iz prvog dela utakmice. Prvi gol Srbije koja vodi sa 2-0, pogodak Milana Jovanovića u 19. minutu susreta, potom inicijativa Rumuna, ali bez pravih prilika za domaću selekciju, nekoliko dobrih kontri naše reprezentacije, onda gol koji je postigao zvanično autogol Stojke, dakle centar halfa rumunske reprezentacije, iako je Vidić i dodirnuo loptu, ali izgleda da je Stojka, zapravo iz jednog od uglova se vidi da je Stojka poslednji dotakao loptu, ali to zaista nije bitno. Bitno je da Srbija vodi sa 2-0 i da je evo krenulo drugo poluvreme. Jedna izmjena u reprezentaciji Rumunije, umjesto Ciprijana Marike ušao je Kristijan Tanase, igrač sa brojem 14 na dresu. Tanase, dakle, od početka drugog dela susreta dobija šansu igrač Arđesa iz Pitešta. Evo lopte za Rumune koji će verovatno ponovo krenuti agresivno. Dobar pokušaj Mutua i dosta sreće za Stojkovića. Eto, posle 35 sekundi igre u nastavku susreta kreću Rumuni, verovatno malo i osokoljeni dogovorom u slačionici, da pokušaju da urade nešto na ovom meču. 2-0, sjajna prednost Srbije, ali očekuje nas još zaista teških, napornih, ozbiljnih 45 minuta. Žigić, nema promjena u našoj reprezentaciji. Antić, naravno, nije imao ni razloga da bilo šta menja. Sve je dosta dobro funkcionisalo u prvom delu. Ofsajd Pantelića. Kozmin kontra. Lopta za Kosteu. Obradović ga zaustavlja. Ponovo kontra. Dobar je to bio centar šut, skače Vidić. I dalje lopta za Rumune. Kosteja loše šutira, kreće za Stojkovića koji je prihvatio loptu. Evo kako je imao prostora Kosteja. Međutim, na sreću, loš šut i nije bilo većih problema za Vladimira Stojkovića. Faul sada u korist reprezentacije Srbije. Dobio, čini mi se, Žigić udarac u jednom skoku. Video je to Trefoloni. Nadam se da ćemo i mi videti šta se događalo. Duel sa Stojkom. Niži Stojka, to je bio i Radoju koji je malo zakačio Stojku, malo Žigića. I evo, prekida koji traje 20 sekundi već i nadamo se da Žigiću neće biti od tako problematično da nastavi meč. Pridigao se za sada, dakle, prednost. Evo još jednom vojice predsednika Srbije i Rumunije, Boris Tadić, svakako zadovoljni od trenera Basescua. Lopta za Ivanovića, nastavljen meč, vratit će se Žigić u igru. Ivanović, nema prekršaja, kaže Trefoloni. Rac odmah napred prema Mutu. Oduzimaju loptu Rumuni, Marika ipak ostao u igri. Sada šansa i da vidimo, ofsajd je bio. Čini se da je igrač sa brojem 14, Tanase, zamenio ne Ciprijana Mariku, kojeg smo videli, dakle, na terenu, već igrača sa brojem 8, Paula Kodreu. To je, dakle, ta jedina do sada promjena u rumunskoj reprezentaciji. Rac zaustavlja Žigića, Krasić pokušava da oduzme loptu Stojki, Kostea. Stiže Jovanović, Milijaš, Krasić. Ponovo lopta za Jovanovića. Vidić.
Jovanović. Nema prolaska, međutim i dalje Milan Jovanović u posjedu lopte. Milijaš odlično do Panterića, ali izašao je na vreme. Gabriel Tamaš, kontra, prolazi Kozmin kontra. Sada to može biti opasno za našu reprezentaciju i pogodak. Smanjuju Rumuni 1-2. Strelac, čini mi se, Mutu. I sada to neće biti nikako lako u nastavku susreta, ali naravno da ne treba sada klonuti duhom i praviti problem oko toga. Treba nastaviti kao u prvom poluvremenu. Rumuniji nemaju što da izgube. Marika je bio strelac, ne Mutu. Vidjet ćemo taj gol na ponovljenom snimku. U svakom slučaju, eto, jedna izgubljena lopta na sredini terena i sada treba izdržati narednih 10-15 minuta. Milijaš odlično oduzeo loptu, sada Krasić. Ide Krasić, prekršaj. Kaže Trefoloni da nema faula. Evo kako je ovde sjajno Mutu prebacio loptu Mariki. Nije bilo ofsajda, izigrana naša odbrana i Stojković koji leto nije bio u stanju naravno da zaustavi ovaj šut Čiprijana Marike, koji je postigao svoj 11. gol u dresu reprezentacije Rumunije. 1-2, 50. minut. Sada ponovo Marika. Ponovo Rumuniju u naletu. Još jedna prilika. Dragutinović je intervenisao. Sada to zaista žestoki pritisci, međutim sjajno Jovanović oduzima loptu Kosteji. Evo prilike za kontranapad. Žigić ide napred prema Panteliću. Ofsajd. Ponovo je uhvaćen u ofsajdu Marko Pantelić. Možda na ivici ili malo u ofsajdu, ali eto, ipak nedozvoljen položaj. Ponovo Rumuni kreću napred. Sada nema opasnosti. Stojković prihvata loptu. Milijaš, prekušaj. Na sredini terena. Živnuli su navijači. Evo one situacije. Malo će se iz ovog ugla se možda može naslutiti da je Pantelić bio ofsajd, ali ne i sve to potvrditi. Evo prilike sada za Pantelića. Kostea. Kočiš, još jednom Kostea. Jovanović. Stanković napred prema Panteliću. Nije prošla lopta Tamaš u poslednjem trenutku. Rumuni sada kreću novi opasan nalet. Kontra vara Stankovića. Dosta prostora na levoj strani, odnosno desne, ali Ivanović odbija. Rac, Stojka. Još jednom Branislav Ivanović. Aut za Rumuniju. Rac. Nova prilika za domaću reprezentaciju. Nije bilo potrebe za intervencijom naših odbrambenih igrača i na kraju lopta pripada Stojkoviću. Evo tog pogotka Čiprijana Marike. Jedna zaista sjajna akcija Rumuna. Pogledajte potez Mutua. Prevario je trojicu naših odbrambenih igrača. Stojković naravno nije imao tu mnogo šansi da interveniše. Pitanje šta bi bilo da je ostao na gol liniji, ali o tome će vjerojatno neke kasnije analize presuditi. Lopta za Rumune, 1-2 smanjena prednost naše reprezentacije. Tu je sada došlo do koškanja između Pantelića i rumunskih fudbalera. Vidjet ćemo šta se dogodilo. Kaže Tanase da je dobio udarac, ali da vidimo presudu, odnosno sačekamo presudu Matea Trefolonija. Radoju i Žigić dobijaju žute kartone. Nisam siguran koliko je Žigić bio u čitavoj priči aktivan, ali Trefoloni tako procenio. Evo da pogledamo, jeste ovde je Žigić visoko podigao nogu, potom
je zakačio Tanasea. Vide, dakle, to trefolon, evo vidimo i mi sada. I lopta za reprezentaciju Srbije, aut za Branislava Ivanovića. Dakle, Radoji, Mirela Radoji, drugi igrač rumunske reprezentacije posle Mutu, ako je dobio žuti karton, Nikola Žigić, prvi fudbaler srpske reprezentacije koji je dobio žuti karton na večerašnjem susretu. Stojka. Čini se da suše lako, za razliku od prvog poluvremena, puštaju rumunske stopere da i brzo prenesu loptu napred naši fudbaleri iz napada. Evo prekršaja Ivanovića i sada tu već počinju problemi. Marika je vrlo motivisan posle ovog pogotka koji je postigao. Čitamo pun samopouzdanja, nije mu išlo u prvom poluvremenu. Antić je poslao na zagrevanje nekoliko fudbalera. Čini mi se da su Janković, Kuzmanović i Subotić ti igrači koji se pripremaju da uđu u igru. A slobodan udarac će izvesti Adrian Mutu. Mutu, ponovo korner, problemi, kontra. Kontra i dalje, šansa za Rumuniju, ali na sreću lopta završava van terena. Novi aut za domaće fudbalere. Pritisak Rumunije zaista žestok. Stojka. Ivanović dobro skače. Tu je Krasić, ali Tanase oduzeo loptu. Još jednom lopta u 16-tercu, centar šutraca Jovanović, Milijaš, evo Pantelića, gubi loptu Jovanović, sada prilika ponovo za Rumune, još jednom brzonogi Tanase, Stojković siguran. Sada je to faul Kozmina kontre, pritisak žestok vrše Rumuni, sada i na sudiju Trefolonija, ali mislim da je Milijaš fauliran, ovde je malo možda oklevao da izbaci loptu, nalete na njega Kozmin kontra i mislim da nema zbora da je to bio faul u korist reprezentacije Srbije. Bez obzira na ovu želju kontre da na ovakav način krene, oduzme loptu i krene ka golu Stojkovića. Lopta za Ivana Obradovića. Možda i prilika da se malo tu predahne, da se malo sakupi koncentracija. Stanković. Krasić. Krasić ponovo pokušava da prođe i iznudio je korner. Evo, možda nove prilike za reprezentaciju Srbije. Odmah kreću Vidić i Ivanović u 16-terac. Evo, korner će izvesti Nenad Milijaš. 58. minut susreta. Milijaš. Ponovo lopta u šestercu. Skočio je Žigić, ali lopta ponovo za našu reprezentaciju. Novi udarac iz ugla za selekciju Srbije. Sada će Krasić centrirati. Evo, pogodila lopta Tamaša. Krasić. Dobar centar šut, evo prilike, ponovo je to šansa Ivanović. Još jedna prilika, gol! 3-1 za Srbiju, Ivanović! Ponovo dva gola prednosti, Ivanović se fantastično snašao i postigao gol koji sada, čini mi se, mnogo, mnogo, mnogo znači za naš tim. Novi pogodak Branislava Ivanovića u dresu reprezentacije i sada se lakše diše. Naravno da ima još zaista dosta vremena, ali evo kako je Ivanović spretno ubacio loptu iz drugog pokušaja. Ovde je pokušao, čini mi se, Jovanović. I onda pogledajte, Ivanović je imao dosta sreće, pomogao je tu Vidić. I pogledajte reakciju fudbalera Chelsea-a. 1-3. Vidić je odigrao, dakle, značajan deo u ovom projektu, odnosno u ovoj akciji, a Ivanović fantastično završio napad i Srbija vodi sa 3-1.
ali evo na ovoj opasnosti, ponovo Rumuniju naletu, Kostea u ofsajdu ipak, 60. minut meča. Izgleda da korak iza, odnosno, iza Ivice Dragutinovića je bio Kostea, on je razvojeno položio Žigić. Kreće Krasić. Pokazalo se i ovoga puta, eto, dva pogotka iz kornera, odnosno posle prekida, da su to situacije kada je naš tim izuzetno opasan. Milijaš, odlično je prihvatio loptu Milijaš, sada napred, ali ne stiže Jovanović. Faul u korist Srbije, start Koste. Problemi za Nenada Milijaša. Dobio je udarac još jednom. Da li je žuti karton za Kosteu? Da. Treći žuti karton za rumunske fudbalere. Evo još jedna izmena, ali prve u dresu, odnosno u ekipi Srbije. Mislim da iz igre izlazi Milan Jovanović. Odradio je svoj deo posla, postigao pogodak, rekoh, bio je bolestan, bio dosta dugo van stroja i očigledno da i je ovih 60 minuta zapravo prava mera za njega, umesto njega, naravno, Boško Janković. Lopta za Obradovića, ali pravo u naručje Bogdana Lobonca. Vidić. U ofsajdu ponovo Pantelić. Lopta za Rumune. Pokazuje to Mateo Trifoloni. Još jednu izmenu priprema Picurka, ali lopta u igri Stojka Ivanović. Kozmin kontra, Stanković. Da li je rukom igrao Kočiš? Nije. Tanase. Još jednom lopta za Raca. Ponovo Tanase. Krasić se vratio. Ipak i dalje Rumunije u naletu. Kostea. Mutu. Daleko od četvrterca, ali sada je proigrao kontru. Kontra ulazi u kazneni prostor. Kontra ima dobar dribling, dobar udarac, srećom blokiran je taj njegov pokušaj, bio korner za Rumuniju, 63. minut meča. Umesto Koste, kojeg navijači rumunske reprezentacije ispričaju zvižducima, u igru ulazi Gheorghe Bucur, igrač Temišvara. Korner izvodi Kozmin kontra. Sada je to Varka trebalo da bude Kočiša. Pogodila je lopta Žigića. 63 minuta igre. 3-1 vodi Srbija u Konstanci. Još jednom Žigić u 16-tercu. Sada i dalje Rumuni nadiru. Dobar potez kontre. Ali sjajno se Obradović sada izborio. Out za Rumuniju Radoju. Novi napad Stojka. Rac iz velike udaljenosti šutiraće. Rac prilično opasno, ali ne i precizno. Evo kako je šutirao Stojka, evo kako je Ivanović postigao pogodak. Da li je ovde bilo igranje rukom pre toga, ali u svakom slučaju nebitno. Gol Branislava Ivanovića. Odnosno, tražio je igranje rukom i prekršaj Vidića, Kozmin kontra. Čak i ofsajd, ali Ivanović nije bio na dozvoljenom položaju. I ohladio je dodatno Rumune, koji su taman bili u silnom naletu posle onog pogotka koji je postigao Marika. Još jednom Stanković, ali sada lopta za Rumuniju. Tanase. Milijaš pokušava da zustavi Mariku. Faul. Nenada Milijaša.
Evo Ciprijana Marike. Adrian Mutu pored lopte. 65. minut igre. Odlično skače Žigić, malo je odgurnut s leđa i faul vidi Mateo Trefoloni. Sada je Stanković prigovorio Ciprijanu Mariki zbog ovog poteza. Odgurno je sleđa malo jače udario i evo Antić ipak učvršćuje odbranu. Ono što je rekao kao bilo možda i planirano na neki način za start utakmice. Uvodit će se sada Neven Subotić će debitovati u dresu reprezentacije Srbije i to umesto Marka Pantelića. Sada ostaje Žigić kao najstureniji igrač, evo kako je zapravo nogom zakačio Žigića Ćiprija Marika. Umesto Pantelića Neven Subotić. Debi u dresu reprezentacije Srbije, fudbalera koji je rođen u Trnjavoru, imao ponude da igra za nekoliko reprezentacija, i američku, čak i nemačku, nastupa za Borusiju iz Dortmunda. Naravno, reprezentaciju Bosne i Hercegovine, odlučio se za reprezentaciju Srbije i ovo je njegov prvi nastup. Subotić može da igra na više mesta u defanzivi i na boku i u centralnoj odbrambenoj liniji, ali i na poziciji zadnjeg veznog. Izuzetno dobro skače Milijaš sada. Još jednom lopta za reprezentaciju Rumunije. Stojković bez problema dolazi do lopte. 67. minut u Konstanci, Rumunija-Srbija 1-3. Vidić. Do Ivanovića, malo je ležernije prihvatio loptu Ivanovića, ali ipak uspio da ispravi tu svoju grešku. Aut za Srbiju. Ponovo lopta za Branislava Ivanovića. Evo, tog je momenta naočas kada je Tanase umakla lopta, ali već je osvajao Rumuni. Tanase i Žigić, prekriše Žigića. Dve izmene, dakle, izvršio i Radomir Antić, Janković umesto Jovanovića, Subotić umesto Pantelića, Stojka. Sada to može biti opasno. Bukur, i on je izuzetno brz fudbaler, Mutu. Izlazi Vidić na njega. Dalje Adrian Mutu. Tanase. Rac, još jednom Tanase, ali su sada već daleko Rumuni od 16-terca. Janković ide ka lopti, kontra. Sjajno je prima kontra, ponovo veoma je opasan iz ovakve situacije, brani Stojković. Ovo su već karakteristične akcije Kozmina kontre. Krasić i Rac, faula nema. Traži prekršaj Antić, ali Trefoloni ne reaguje. Odmah dosta prostora za Mariku. Prekršaja sada nema ni korist Rumuna. Žigić prema Krasiću. Ponovo sjajno dodavanje. Krasić čeka da se priključe ostali i dalje. Krasić, Krasić, faul. Evo slobodnog udarca za reprezentaciju Srbije. I ovo je sjajno veče Miloša Krasića. Gotovo kod sva tri gola je učestvovao. Kod onog trećeg Ivanovićevog izveo je korner. A sada slobodan udarac, verovatno za Milijaša, mada je tu i kandidat Boško Janković, ipak da će kapiten Crvene zvezde šutirati. Možda ne odgovara nešto veće udaljenost, ali evo Milijaša. Iz ovih pozicija može biti i tekako opasan. Milijaš
Pogodio je živi zid. Dragutinović nazad do Stojkovića. Obradović stiže. Rac. Stojka. Ide Janković, stiže i izbacuje loptu ispred Kozmina kontre. 20 minuta plus nadoknada do kraja meča. Srbija vodi sa 3-1. Evo Stojke. Ponovo Kozmin kontra, još jednom Stojka. Sve akcije gotovo da počinju od njega kada je rumunski tim u pitanju. Greše Rumunija, ali Ustanin je Žigić, Gabriel Tamaš. Još jednom Stojka. Ponovo lopta za Ćiprijana Marikiju, sjajno se oslobodio naših igrača sada Bukur. Problemi za naš tim, ali Vidić je bio tu. Nema ni kornera, čini mi se. Interesantna odluka da pomoći Kugu, čini mi se, učinilo mi se da je Vidić izbacio loptu, ali hajde da pogledamo ponovo. Bukur je uputio centaršut i ovde je naleteo Marika i poslednji dodirnuo loptu. Rumuni su, da podsjetim, već izgubili 5 bodova u utakmicama koje su odigrali kod kuće, odnosno iz dva prethodna meča na svom terenu nisu zabeležili jednu pobedu. 0-3 od Litvanije, 2-2 sa Francuskom. Vidić, Stanković, sada smireno nazad do Stojkovića. Naravno da ne treba žuriti i da ne samo da dobiju na vremenu naši futboleri, već i još dodatno destimulišu Rumune, ali evo lepog poteza Subotića, ipak lopta za Raca. Ivanović i Subotić i na kraju žuti karton će to biti za Subotića. Slobodan udarac za selekciju Rumunije. Ovde je Tanase prošao, povukao ga je za dres Subotić. Krasić i Stanković u živom zidu, raspoređuje i Vidić svoje saigrače, namješta i Subotića koji eto, još je toliko uigran sa ostalim našim igračima. A Rumuni imaju slobodan udarac, Mutu pored lopte. Mutu, dobar šut i gol! 2-3! E ono što smo jaki u prekidima kada mi napadamo, sada smo pokazali da nismo toliko jaki kada branimo. 2-3, vraćaju se Rumuni ponovo u meč. Vidjet ćemo ko je strelac, ali da li Adrian Mutu. I sada nas očekuje zaista paklenih 20 minuta. Ponovo lopta za Stojkovića. Živnuli su opet rumunski navijači. Radoju. Lopta za Bukura. Evo sada Kočiša.
Kočiš i Obradović, tako loš potez. Milijaš je došao do lopte, Janković ka Krasiću. Odlično postavljen Gabriel Tamaš, ali Boško Janković još jednom oduzima loptu. Obradović, Janković, Subotić prema Milijašu, međutim Žigić nije uspio da prihvati loptu. Evo strelaca, međutim evo novog napada Rumuna, a sada je to veoma opasno. Na sreću Marika promašio loptu iz pozadine, kontra. Stojković siguran. Videli ste Čiprija na Mariku, Marika i Mutu, dakle strelci golova za Rumune. Krasić, Stanković, pa Milijaš, Janković. Start Kozmina, kontre. I treća izmjena u dresu, odnosno u ekipi rumunske reprezentacije, izlazi Razvan Kočiš iz igre. Umesto njega, čini mi se, Banel Nikolica, napadač. Ne, to je Marijuš Nikolaje i on je napadač. Igrač Dinama iz Bukurešta, igrao je na ruskom prvenstvu prošle godine. Sve sada daje na napad Viktor Picurka. Još jednom Stanković, desno je Krasić. Krasić, novi centar šut Krasića ka Žigiću. Aut za Srbiju, izbacio loptu Gabriel Tamaš. Aut za Ivana Obradovića. Još jednom Obradović prema Žigiću i korner. Ne, da vidimo šta kaže Trefoloni. Da, udarac iz ugla za reprezentaciju Srbije. Novi korner za naš tim. Krasić ponovo. Miloš Krasić. Na prvu stativu. Evo Obradovića, trebalo je, odnosno mislim da je to bio prekršaj, ali sada prilika i ne dolazi do lopte Milijaš. Međutim, dosta sada prostora za Rumune, malo naših igrača u zadnjoj liniji, sjajno se Stanković postavio. Ponovo Krasić. Krasić prema Milijašu, evo prilike za centaršut Milijaš, Janković u trku, u naletu, ali ipak preko gola. Uzbudljiva završnica. Novi faul u korist Rumunije. Evo te šanse koje ima Malčas Janković. Šteta. Iz punog trka ipak nije uspio da iskontroliše svoj udarac. Ovde je Ivanović faulirao Nikolaja. Stojka. Mutu. Stojka, prevario Subotića, Stojka, ali... ništa od opasnosti. Evo kako je gol postigao. Da li je to bio Stojka? Da. Dakle, ne Mutu, već Stojka. Tek sada smo videli taj usporeni snimak drugog gola. Stojka, dakle, na ovom meču, kako stoje stvari, autogol pa gol. Još jednom Rumuniju naletu, Krasić zaustavlja Mutu, ali tu je dalje rumunski kapiten, pored lopte Stojka, Janković, Vidić, odlično reaguje Ivan Obradović, međutim neće biti lako ovih preostalih desetak, možda i 15 minuta. Rac, vrlo dobro Dejan Stanković reaguje, Radoju. I sada Milijaš, možda je to prilika za kontranapad. Krasić, Žigić je usamljen napred, ide i Boško Janković. 3-6, međutim... Krasić je izgubio
korak, snagu i na kraju načinio prekršaj. Kozmin kontra. Bukur. Mutu, odlično Dragutinović. Brane se naši sada, ali lopta nije išla ka Žigiću, koji je potpuno sam. Stojka. Svi naši igrači su na svojoj polovini. Teško je tu proći, nije uspio Janković da istrči do kraja. Mutu. Stojković siguran. Prvi minut meča. Evo Radomir Antića. Još jednu izmenu na zagrevanju su i Kuzmanović i čini mi se Lazović. I Gojko Kačar. Evo Viktora Picurke. Rumunski mediji su kulisali o eventualno njegove ostavci. Koliko Rumuni ne budu imali povoljan rezultat. Sada prekršaj. Trefoloni dodeljuje loptu reprezentaciji Srbije, ali i upozorava Vidića. Koji se izgleda zakačio sa Mutuom. Mutu voli da provocira. Trefoloni je to video, ali verovatno zna sklonosti rumunskog kapitena s obzirom na to da Mutu igra dosta dugo u Italiji. Vladimir Stojković. Evo da vidimo šta se dogodilo maločas. Pogledajte kako je Subotića sapleo s leđa Adrian Mutu. Lopta za Žigića. Sada Janković. Janković. Priključuje se Milijaš. Dobro dodavanje Milijaš. Evo šanse. Ipak lopta ne stiže ni do Krasića, ni do Žigića. I sada Rac u kontri. Stiže Tanase. Žure Romuni. Ponovo Rac. Katanaseu. Vidić. Nema kornera. Sjajno se snašao Vidić. Izašao na vreme i sprečio Tanasea da stigne loptu, uputi centaršut i eventualno stvori probleme naše odbrane golmanu Stojkoviću. 83. minut susreta. Već se je pominjalo, rekoh, prethodnih dana intenzivno zaista u rumunskim medijima da bi Picurka mogao da bude i smenjen posle ovog meča. Evo, vidjet ćemo da li će to tako biti. Pominje se kao kandidat za novog selektora trener Standarda iz Lježa i trener Milanu Jovanoviću, Ladislav Belenji. Ali to su već rumunski problemi. Lopta za Vidića. Sjajno je bio postavljen ovog puta Subotić. Još jednom lopta za rumunski tim. Bio je prekršaj, ali prednost dozvoljava Trefoloni. Kontra. Jedan od zapaženih rumunskih igrača večeras. Vidić pada. I dalje prilika. I nema 11-terca. Traže penal Rumuni, ali mislim da je u pravu bio Trefoloni. Pao je Nikolaje. Sada prekršaj. Kontre nad Milijašom. Vrlo nesportski reagovao. Vrlo nesportski reagovao Kozmin kontra. Malo će pokušati on da bude žrtva u čitavom ovom sukubu, ali mislim da je on prvi faulirao. Vrlo oštro, čak i nesportski, rekao bih, Nenada Milijaša. Pritiče je tu Žigić, stvorila se gužva, ali eto, ovde je Vidić pao. Potom je Dragutinović naleteo na loptu, nije bilo tu prekršaj za 11-terac. A onda ovde start Milijaša i oduzeta lopta i potom prekršaj sleđa. I onda još malo šutiranja reprezentativca Srbije. Da bi na kraju kontra se poželio na udarac u ruku. Bodrega navijači, prekidi dalje traje. Srbija vodi 85. minut igre. Se igra u Konstanci, 85. minut meča, žestok duel, završnica, vrlo uzbudljiva.
još uvek traju ti problemi za Kozmina kontru. Evo ponovo vidimo taj prekršaj kontre nad Nenadom Iljašem i faul koji je ipak izgleda doneo probleme i rumunskom fudbaleru. Iljaš se takođe oporavio. Prošlo je možda i dva minuta u ovom prekidu. Out, odnosno slobodan udarac za reprezentaciju Srbije, za Ivana Obradovića. Obradović. Skače Rac, Dejan Stanković. Milijaš, odnosno Janković prema Žigiću, sada Radoju. Ipak Lobon stiže do lopte. Ivanović, Mutu, Stojka, ponovo Mutu, odbila se lopta do Raca. Tanase, na sreću vrlo neprecizno. To je Tanase koji je zamenio Kodreu. Tanase igra tek drugu utakmicu u dresu rumunske reprezentacije, jedan od najmlađih igrača u ovoj ekipi, 87. godište. Rekao je igrač Arđisa iz Pitešta. Vraća se u igru Kozmin kontra, aut za Bukura, aut za Rumuniju. Novi napad domaćih fudbalera, Ivanović sjajno. Bori se i Ivanović. Marika. Iz pozadine Gabriel Tamaš. Sada još jednom lopta za Bukura. Odlično se snašao Boško Janković, oduzeo loptu. I dalje Janković. Obradović. Milijaš. Milijaš uspeva u svojoj osnovnoj nameri da zadrži loptu, pa makar i na ovakav način. Out za reprezentaciju Srbije. 2 minuta i 10 sekundi plus nadoknada, mislim da možemo očekivati 3, možda čak i 4 minuta nadoknade. Žigić je pokušao da skoči. Lobonc. Obradović nazad do golmana Stojkovića. Još jednom Stojković napred. Rac. Sada Marika kreće bliži lopti Ivanović, koji se ponovo sjajno gradi. Još jednom ne uspevaju Rumuni da dođu do lopte. Vidimo da li će Antić izvršiti još jednu izmenu, odnosno pripremiti još jednu izmenu i eventualno malo dobiti na vremenu. Ne uspeva Žigić da dođe do lopte. Rumuni kreću novu akciju. Prekriše Žigića nad Stojkom, ali već se igra nastavlja. Nemaju vremena Rumuni. Žure. Sada je to centar šut. Evo prilike. Janković je intervenisao. Nema prekrišaja. Kontra. Tu je bilo zaista gusto i Milijaš na kraju hladno krvno do Obradovića. A onda udarac Gabriela Tamaša koji bi trebalo dobije karton zbog ovog. Da vidimo kakav, samo žuti. Istrčao je odlični Ivan Obradović u kontru i Tamaš nije imao drugog izbora.
Još jedan žuti karton za Rumune. Još jedno dobro znanje jednog od najmlađih igrača u našem timu, ali sada već možemo govoriti o starosredelcu Ivanu Obradoviću, koji je od početka kvalifikacija standardan na toj poziciji levog spoljnog. Evo kako je, ipak to nije bilo po licu, već po telu opravdano žuti karton. Dragutinović, lopta napred, 90. minut, 4 minuta nadoknade. 90. je istekao, 4 minuta nadoknade. Milijaš. Sada Janković pokušava da dođe do lopte, pritisak na Kozmina kontru. Out za Rumuniju. Evo ona situacija, ipak out za Srbiju. Ovde nije, ovde Janković promašio loptu. Potom Nikolaje pada. Mislim da je Trefolone ispravno postupio. Out još jednom za Obradovića. Sada je to bio prekršaj Žigića, čini mi se u skoku. Laktom je zakačio Gabriela Tamaša. Mislim da nije bilo namere, ali da pogledamo. Ne po licu, već po koliko sam uspio da vidim godima. Nema tragova tog lakta na licu Gabriela Tamaša. Jeste dobio udarac, možda malo i teatralno pao, ali lopta za Rumune. Rumuni svim silama kreću napred. Vidić fenomenalno skače. Promeni se Marika. Još jednom lopta u šestnaestercu Srbije. Stanković. Odlično reaguje naš kapiten Žigić. Međutim i dalje Rumuni u posjedu lopte. Skoči Obradović, pored njega Bukur. Lopta za Srbiju. Još nešto više od 2 minuta igre u Konstanci. Srbija vodi sa 3-2. Sada su svi rumunski igrači prišli u markaciju. Aut za Obradovića. Tamaš. Ide Krasić sada na Raca. I to odlično uzima loptu Miloš Krasić. Faul bi to trebalo da bude, ne svira ništa Trefoloni. Stojka. Vidić na svom mestu. Ivanović. Što dalje ispucati loptu, to je sada osnovni cilj naših fudbalera. Međutim, vremena ima još. Koncentracija neophodna u ovim trenucima. Mutu. Kontra. Janković, Pamilijaš, međutim i dalje lopta za Rumune. Tamaš. Skače Dragutinović. Sada Janković pokušava da dođe do lopte. Milijaš. Pogodio je Tamaša. Out za Srbiju. Odličan potez Milijaša. Jednog takođe od veoma zapaženih naših igrača, ali ne treba nikog tu izdvajati. Minut igre do kraja susreta. Milijaš, odličan potez i prekršaj nad Nenadom Milijašem. Sada će to biti novi slobodan udarac. Vreme ističe. Vreme radi u korist reprezentacije Srbije. Slobodan udarac za Krasića. Gledalci polako već napuštaju tribine, rumunski navijači naravno. Krasić sada je poslao loptu što je dalje mogao. Ističe četvrti minut nadoknade. Rumunija, Srbija 2-3. I ovog momenta kraj meča. Velika pobeda, važna pobeda reprezentacije Srbije u Konstanci. Evo čestitke prima Boris Tadić i od Trajana Baseskua, ali čestitke zaslužuju svi naši fudbaleri, selektor Antić, za veliku pobedu koja sada Srbiju u
zaista sjajnom svetlu Guraka Južnoj Africi svetskom prvenstvu. Četvrta pobjeda u kvalifikacijama, 12 osvojenih bodova, a naredne dve utakmice igraju se u junu protiv Austrije u Beogradu i Farskih ostrva na strani. Srbija je dakle pobedila u Konstanci sa 3-2, golove su postigli Jovanović, Vidić ili Stojka autogol i Branislav Ivanović, dok gledate ove golove za kraj, dakle pobjeda i sjajan nastup reprezentacije u Konstanci. Sada se prebacite na drugi program, gledajte našu specijalnu emisiju i čućete nekog od aktera ovog meča uz konstataciju da je Srbija zabeležila još jednu pobedu u kvalifikacijama trijumfom nad Rumunijom u Konstanci od 3-2. Prijatno!